I podijelio je uzvišeni Allah ljude u dvije skupine. Iskreni i munafici. Pa kaže liječzije sadiqine bi sidqihim wa yu'adhibe al munafiqina in ša'e au yetube alejhim. Da bi nagradio iskrene za njihovu iskrenost, a da bi kaznio licemjere ako želi ili im oprostio. Kako će oprostiti licemjerima? Tako što će im dati uspjeha, teufika, da se pokaju ovdje na dunjaluku, pa da ode pravim putem, pa da im bude oprošteno. U protivnom, innal munafiqine fi terkel esfeli minan nar, licemjeri će biti u najdubljim dubinama džehennema. I spomenuo je uzvišeni Allah da su iskreni ljudi na posebnom mjestu na sudnjem danu. Pa kaže innal muttaqine fi jannatin wa nahar fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir. Bogobojazni će biti pored bašća i pored rijeka. Na mjestu istine kod gospodara sve moguće. Kod vladara sve moguće. Na mjestu istine. Fi makadi sidq. A tu neće biti nego onaj koji je bio iskren. Šejh al-Islam ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, kada je zatvoren u zatvor Sidžun Kala u Dimašku, u Damasku, je tako? Uzeli su mu sve knjige. Nije imao, kod sebe knjiga. Pa je puno posvetio se učenju Kur'anu, samo su mu mushaf ostavili pored njega. A za učenjaka nije smrt da ga neko zatvori u zatvor. I nije smrt da ga neko ubije. I smrt mu je da mu neko uzme knjige. Jer su knjige alatka bez koje ne može ništa. Pa je učio Kur'an puno. Često bi završavao hatmu u namazu. Pa je preselio učeći ovaj ajet. Innal muttaqine fi jannatin wa nahar. Bogobojazni su u vrtovima i rijekama i pored rijeka na mjestu istine kod vladara sve moguće.